Još jedan mandat za dosadašnjeg predsjednika gradske opštine Niška Banja Dušana Živkovića. Za njega je glasalo 11 odbornika, protiv je bilo 6, a 2 listića nisu upotrebljena. Planovi su svakako da nastavimo sa intenziviranjem saradnje sa gradom Nišom, sa Vladom Republike Srbije, sa predsjednikom, sa ministarstvima, kako bismo mogli da obezbedimo sredstva i projekte za našu opštinu. Naravno, nastavit ćemo usku saradnju sa svim meštanima sa naše teritorije kako bismo mogli da prepoznamo, da čujemo njihove probleme ili njihove ideje i da ih zajedno rešavamo i realizujemo u budućem periodu. Izabrani su i zamenik predsjednika opštine i članovi veća. Igor Pavlović za zamenika predsjednika opštine, za članove veća Ivan Janković, Stefan Pešić, Vuk Stavić, Ljubiša Stanković, Zato Milošević. U moje ime, ja njima čestitam, predsjednika predsjednika opštine, zamenika predsjednika opštine i članove veća i želim da u budućem radu budu uspešni u skladu sa interesima opštiništva. Živković kaže da ih u narednom periodu očekuje nastavak započetih kapitalnih projekata. Nastavak izgradnje akvaparka, to je početak izgradnje fudbalskog kompleksa koji će u sebi sadržati 4 terena, od toga jedan sa tribinama, koji će služiti za pripreme sportista, ali i koji će omogućiti da Niška Banja konačno ima takmičarsku fudbalsku ekipu. Nastavak rehabilitacije važnog putnog pravca od Bojaninih voda do Jelašnice, nastavak izgradnje kanalizacione mreže u selu Jelašnica i naravno ono što će razlikovati budući mandat od prethodnog, to je da će se Niška Banja u budućnosti graditi mnogo više od strane privatnog kapitala, shodno tome da je u Niškoj Banji prodato dosta što državne, što privatne zemlje na svim atraktivnim lokacijama. Podsjetimo, u Niškoj Banji većinu 12 od 19 odbornika ima koalicija okupljena oko SNS-a. Grupa građana dr. Dragan Milić ima 4 odbornika, liste Ujedinjeni Nada za Niš, Biramo samostalnu jaku opštinu i Niš, naš grad, po jednog odbornika.